U jednom selu kod Majdanpeka došlo je večeras do pucnjave u kojoj ima nastradalih osoba. Nezvanično, navodno je muškarac star oko 89 godina pucao iz puške, a tragičnom slučaju prethodila je svađa sa komšijama zbog požara, javljaju mediji. Za sada nije poznato koliko ima tačno povređenih ljudi. Policija je brzo reagovala i na terenu je. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.